Kao deo naftne industrije Srbije, Rafinerija nafte Beograd najveći je proizvođač maziva sa vrlo širokim asortimanom, koji obuhvata preko 200 proizvoda vrhunskog kvaliteta. U ukupnoj ponudi na jugoslovenskom tržištu maziva, Rafinerija učestvuje sa 60%, a u okviru NIS-a sa 70%. Danas, osim postojećih proizvodnih pogona, raspolaže jednom od najsavremenijih laboratorija i linijom za pakovanje gotovih proizvoda. Stručnjaci Rafinerije nafte Beograd, u skladu sa najnovijim svetskim zahtevima kvaliteta, razvili su dva nova proizvoda. Motorno ulje za benzinske motore Galax Gelix 5 i motorno ulje za dizel motore Galax Super 5. Ovih dana snižit će cene svojih proizvoda za oko 35%. Rafinerija nafte Beograd će se truditi da i u narednom periodu u uslovima liberalizovanog uvoza i intenzivnog prisustva strane konkurencije zadrži vodeće mesto na domaćem tržištu.